Ovo je realnost libanske ekonomske krize. Krah valute znači da plaće nisu dovoljne da zadovolje osnovne životne potrebe. Zbog toga su ovi nastavnici pokrenuli štrajk koji može ugroziti obrazovanje više od 80.000 studenata upisanih na jedini javni univerzitet u zemlji. Budžet za Libanski univerzitet nije se povećao od finansijskog kolapsa 2019. To znači da je nastavnicima gotovo nemoguće ostvariti svoja prava, poput stalnog zaposlenja i osiguranja. Libanski univerzitet postao je jedina opcija za one koji si više ne mogu priuštiti privatno obrazovanje. Mnogi studenti zabrinuti su za svoju budućnost. Ustanovu je već napustilo više od 200 nastavnika. Ako ne mogu ostvariti prava, još više će ih otići. Ovo će utjecati na nas. Univerzitetu već nedostaje laboratorijske opreme i drugih resursa za učenje. Univerzitet je godinama zanemarivan, ali sada država koja je pred bankrotom više nije u mogućnosti pokrivati ni troškove rada. Vlada se suočava s najvećom finansijskom krizom u historiji Libana. Univerzitet je na ivici kolapsa. Potrebno je 34 miliona dolara za ovu akademsku godinu, ali u budžetu za sada ima tek približno 16 miliona. Porodicama koje jedva sastavljaju kraj s krajem, obrazovanje više nije prioritet, naročito zbog drastičnog povećanja školarina. Pohađala sam ovaj univerzitet, ali školarina je sada veća, preskupo je. Bila je to vrlo teška odluka. Moja finansijska situacija mi ne dopušta nastavak školovanja, a nisam mogao raditi i studirati u isto vrijeme. Ekonomskoj krizi se ne nazire kraj i mnogi strahuju da će i oni morati odustati. Nisam sigurna da ću, ako povećaju školarinu ili slično, moći plaćati studij. Malo je nade da će politička klasa koja je kriva za decenije korupcije sići s vlasti. Nisu nam ostavili nikakve šanse i praktički nema budućnosti za studente u Libanonu. Možda još ima onih koji mogu završiti studij, ali Ujedinjeni narodi kažu da je zbog finansijskog kolapsa do sada 30% mladih u dobi između 15 i 24 godine primorano napustiti školovanje.